velikom oceanu Pacifika, mali otok postao je pozornica jedne od najžešćih i najznačajnijih bitaka Drugog svjetskog rata, Iwo Jima. Tijekom 36 dana ljudi časti i hrabrosti suočili su se s neprijateljem koji je otok pretvorio u podzemnu tvrđavu, gdje su se hrabrost i očaj ispreplitali u svakom kutku. Ovaj dokumentarni film ne samo da će otkriti trenutke slave i žrtve, već će nas uroniti u tamu rova, gdje su se znoj, krv i barut miješali u spirali užasa i herojstva. Kroz potresne priče onih koji su preživjeli taj pakao, oživjet ćemo mučnu pulsaciju bitke, gdje je svaka osvojena metra stajala života, a svaka odluka mogla promijeniti tok povijesti. Dok su bombe padale i eho pucnjeva odzvanjao, ljudski duh suočavao se sa svojim granicama. Na ovom putovanju u srž Iwo Jime nećemo istraživati samo brutalnost borbe, već i unutarnju borbu onih koji su, pod kišom metaka, pronašli pravo značenje žrtve. Pripremite se za ulazak u priču koja izaziva vrijeme, gdje se herojstvo kova u tami. Iwo Jima, mala vulkanska otok smješten u oceanu Pacifiku, proteže se otprilike 8 milja dužine i 5 milja širine. Njegova geografija je strma i stjenovita, s pejzažom koji dominira njegovim najvišim vrhom, planinom Suribaki, koja se uzdiže oko 500 stopa iznad razine mora. Ovaj otok, koji na japanskom znači otok pepela, bio je strateška točka u kazalištu Pacifika tijekom Drugog svjetskog rata, ne samo zbog svoje geografske pozicije, već i zbog svog vojnog potencijala. Smješten otprilike 1200 km jugoistočno od Tokija i oko 3000 km istočno od obala Japana, Iwo Jima postala je ključna meta za saveznike koji su tražili uspostaviti naprednu bazu za lansiranje zračnih napada na japansko otočje. Važnost Iwo Jima može se razumjeti u širem kontekstu Drugog svjetskog rata. Napadom na Pearl Harbor u 1941. Japansko carstvo pokrenulo je ofenzivu koja se brzo proširila po jugoistočnoj Aziji i Tihom oceanu. Tijekom sljedećih godina Sjedinjene Američke Države uspjele su preokrenuti taj zamah kroz razne bitke, poput one kod Midwaya i Guadalcanala, gdje su počele osvajati teritorij i preuzimati inicijativu. Kako je rat napredovao, saveznici su shvatili da im treba agresivnija strategija za oslabiti Japan, zemlju koja se pokazala kao formidabilan i odlučan protivnik. Zauzimanje Iwo Jime nudilo je nekoliko strateških prednosti. Prvo, otok je imao 3 uzletne staze koje bi omogućile američkim bombarderima da djeluju bliže Japanu. To bi olakšalo pokretanje zračnih napada na glavne industrijske i vojne gradove u Japanu, skraćujući tako vrijeme leta i povećavajući učinkovitost misija. Drugo, Iwo Jima bi djelovala kao točka opskrbe za avione koji se vraćaju s misija u Japanu, što bi povećalo operativne sposobnosti saveznog zrakoplovstva. Osim toga, kontrola nad Iwo Jimom omogućila bi američkim snagama preusmjeravanje pažnje i resursa japanskih snaga, koji su morali biti raspoređeni za obranu otoka, čime bi se oslabila njihova sposobnost reakcije na drugim frontovima. Otok bi također bio vitalna baza za buduću invaziju na Japan, koja se nazirala kao konačni korak prema predaji Japanskog carstva. Napetosti koje su dovele do bitke za Iwo Jima pojačale su se 1944. kada su američke snage, nakon što su zauzele Marijanske otoke, počele planirati invaziju na Iwo Jima. U to vrijeme saveznička strategija usredotočila se na iskakanje otoka, što je podrazumijevalo osvajanje strateških otoka, dok su se drugi manje značajni ignorirali. Iwo Jima se savršeno uklapala u ovaj pristup, jer bi njezino zauzimanje ne samo pružilo zračno uporište, već bi također omogućilo saveznicima da napreduju prema srcu Japana. Međutim, planiranje invazije nije bilo jednostavno. Japanske snage, svjesne moguće prijetnje koju je predstavljala Iwo Jima, počele su jačati otok. Pod zapovjedništvom potpukovnika Tadamichija Kuribayashija, Japanci su izgradili opsežnu mrežu tunela i podzemnih bunkera koji su se protezali na više od 18 milja tunela, od kojih su mnogi bili međusobno povezani i dizajnirani da izdrže zračne napade.
Ovaj genijalan obrambeni sustav nije samo štitio japanske trupe od zračnog napada, već im je također omogućio da izvede iznenadne protunapade i izbjegnu istrebljenje na bojnom polju. A krajem godine 1944 američke snage pod zapovjedništvom potpukovnika Hollanda M. Smitha počele su se pripremati za invaziju. Plan je uključivao intenzivno zračno i pomorsko bombardiranje koje će trajati tjednima prije kopnene bitke. Međutim, unatoč veličini ove kampanje bombardiranja, američki zapovjednici su podcijenili učinkovitost japanskih obrana. Otpornost japanske vojske, zajedno s složenom mrežom utvrda, predstavljala je monumentalni izazov. Na dan invazije 9. februara 1945. više od 70.000 američkih vojnika iskrcalo se na otok. Operacija je započela intenzivnim bombardiranjem koje je imalo za cilj uništiti japanske položaje prije nego što trupe stupe na tlo. Unatoč tim naporima, američki vojnici naišli su na žestoki otpor od samog početka. Japanci, dobro utvrđeni u svojoj mreži tunela, otvorili su vatru iz mitraljeza i minobacača, uzrokujući značajne gubitke među invazijskim snagama. Bitka koja se odvijala tokom 36 dana pretvorila se u jednu od najkrvavijih u sukobu, sa hiljadama izgubljenih života s obe strane. Borba za Iwo Jima nije bila samo vojnog karaktera, već i pečat odlučnosti i žrtve, gdje je svaki pedalj osvojenog terena plaćen visokom ljudskom cenom. Japanska otpornost bila je neumorna, što je natjeralo saveznike da se suoče s ratom trošenja na teškom i neprijateljskom terenu. Iwo Jima, koja je dugo vremena bila smatrana samo običnim otokom, pretvorila se u simbol brutalnosti rata u Pacifiku i odlučnosti savezničkih snaga da postignu pobjedu. Bitka je postala prekretnica u vojnoj povijesti, ne samo zbog svog strateškog značaja, već i zbog svog utjecaja na moral i psihologiju uključenih vojnika i nacija koje su ih poslale u borbu. U tom kontekstu Iwo Jima se pojavila kao pravo bojno polje gdje su se žrtva i borba ispreplele s sudbinom nacije u ratu. Planiranje vojnog djelovanja Sjedinjenih Američkih Država za bitku kod Iwo Jime je emblematičan primjer složenosti i preciznosti sa kojom su se razvijale operacije u pozornici Pacifika tokom Druge svjetske rata. Osvajanje ovog malog ostrva, koje se nalazi 1800 km istočno od Japana, postalo je ključni strateški cilj unutar šire kampanje za oslabiti Japansko carstvo. Razvoj taktika amfibijskih napada, kao i značaj nosača aviona, bili su centralni elementi u planiranju ofanzive. Strategija saveznika temeljila se na dubokom razumijevanju geografije i snage japanskih položaja. Iwo Jima, s površinom od samo 21 km2, imala je planinski i vulkanski teren, na kojem su Japanci izgradili mrežu podzemnih utvrda, tunela i obrambenih položaja. General Tadamichi Kuribayashi, zadužen za obranu otoka, izvršio je pomno planiranje kako bi pripremio otpor, čineći da otok postane prirodni rov. Njegov cilj bio je spriječiti da američke snage koriste Iwo Jima kao bazu za zračne i pomorske operacije protiv japanskog arhipelaga. Planiranje napada na Iwo Jima započelo je 1944. kada su američki vojni lideri shvatili da je zauzimanje otoka neophodno za osiguranje sigurnog koridora za bombarderske operacije nad Japanom. Otok je nudio stratešku lokaciju koja bi omogućila bombarderima B-29, baziranim u Marijanama, da djeluju bliže svom cilju. Osim toga, zauzimanje Iwo Jima značilo bi da bi američki lovci poput P-51 Mustang imali bližu točku za opskrbu, povećavajući učinkovitost borbenih misija. Adresa kampanje bila je pod vodstvom admirala Chester W. Nimitza, zapovjednika snaga na Pacifiku, i generala Hollanda M. Smitha, poznatog kao otac amfibijskog napada. Planiranje je zahtijevalo iscrpnu analizu lekcija naučenih u prethodnim sukobima, poput bitke kod Tarawe, gdje su se američke snage suočile s žestokim otporom i pretrpjele značajne gubitke zbog nedostatka koordiniranog pristupa u amfibijskom napadu. Kao odgovor na te lekcije razvijene su nove taktike koje su prioritizirale mobilnost
korištenje pomorskog topništva i integraciju zračnih resursa. Napad iz mora na Iwo Jima bila je složena operacija koja je uključivala više od 70.000 muškaraca i tisuće vozila i brodova. Planiranje se usredotočilo na uspostavljanje zračne i pomorske nadmoćnosti prije iskrcavanja. Nositelji aviona odigrali su ključnu ulogu u ovoj fazi, pružajući stalnu zračnu podršku i pripremne bombarde. Mornarica Sjedinjenih Američkih Država izgradila je izvanrednu flotu nosača aviona, koja je postala kičma njezine sposobnosti projekcije snage u Pacifiku. Ovaj pristup pomorskom zrakoplovstvu označio je značajnu promjenu u vojnoj strategiji, naglašavajući važnost zračnog rata kao dopunu kopnenim operacijama. Bombardovanje iz mora prije iskrcavanja bilo je intenzivno, s sudjelovanjem ratnih brodova koji su ispalili tisuće projektila na japanske položaje. Međutim, unatoč naporima da oslabimo neprijateljsku obranu, neravnomjeran teren i podzemne utvrde omogućili su da značajan broj japanskih vojnika preživi inicijalno bombardiranje. Ideja da bi artiljerija mogla ukloniti otpor prije nego što se marinci iskrcaju pokazala se pogrešnom, a američke snage suočile su se s žestokom otporom prilikom slijetanja. Plan borbe na Iwo Jimi također je uključivao inovativni pristup u smislu koordinacije između borbenih jedinica. Snage su bile podijeljene u nekoliko grupa za iskrcavanje, svaka zadužena za osvajanje različitih ciljeva na otoku. Ovaj pristup omogućio je zapovjednicima da se prilagode promjenjivim uvjetima borbe, iako je početna zbrka prilikom iskrcavanja bila značajna zbog guste magle i iznenadne japanske otpornosti. Desembarivanje, koje je izvršeno 20. februara 1945. označilo je početak sukoba koji će trajati više od mjesec dana. Prvi val marinaca, koji su se nalazili na plaži Green Beach, suočio se s kišom neprijateljske vatre, što je rezultiralo visokom stopom gubitaka. Strategija japanskih branitelja temeljila se na borbi prsa u prsa, koristeći teren u svoju korist kako bi maksimalizirali efikasnost svoje vatre. Otpor je bio žestok, a marinci su bili prisiljeni polako napredovati, suočavajući se s zasjedama i iznenadnim napadima na svakom koraku. Kako su se američke snage kretale naprijed, nosači aviona su nastavili pružati zračnu podršku, što je marincima omogućilo da dobiju ključnu pomoć u najkritičnijim trenucima. Misije zračnog borbenog djelovanja, koje su često izvodili piloti koji su bili obučeni u ratu u Pacifiku, postale su presudni faktor za održavanje morala i borbene sposobnosti kopnenih snaga. Logistika iza operacije bila je monumentalna. Stalna opskrba streljivom, hranom i opremom kroz bojišne linije bila je vitalna za uspjeh kampanje. Planiranje je predvidjelo potrebu za stalnim protokom resursa, a koordinacija između različitih grana oružanih snaga bila je esencijalna za njezinu provedbu. Strategija saveznika za Iwo Jimu nije se samo fokusirala na fizičko osvajanje otoka, već i na stvaranje simbola otpora i žrtve. Ikonična fotografija marinaca koji podižu zastavu na planini Suribači postala je emblema američke odlučnosti, ali je također prikrila brutalnu stvarnost tekućeg sukoba. Planiranje i izvedba bitke odražavale su složenost moderne guerre, gdje su se strategija i taktika ispreplele u scenariju očaja i herojstva. Odluke koje su donijeli vojni vođe tijekom bitke postale bi lekcije za buduće generacije. Važnost amfibijskog napada, zračna i pomorska nadmoć, te pomna priprema na terenu bit će proučavane i analizirane u vojnim akademijama diljem svijeta. Bitka za Iwo Jima nije bila samo strateška pobjeda, već i svjedočanstvo domišljatosti i odlučnosti savezničkih snaga u borbi protiv izvanredne neprijateljske sile. Jutro 9. veljače 1945 počelo je s vedrim nebom iznad male otoke Iwo Jima, strateške točke u Tihom oceanu koja je privukla pažnju američkih snaga. Otok od približno 26 četvornih kilometara bio je snažno utvrđeni japanski bastion, vitalan za obranu japanskog carstva i ključan za američki ratni napor u regiji. Invazija na Iwo Jima bila je dio široke strategije saveznika za približavanje japanskom teritoriju,
a njezino zauzimanje omogućilo bi američkim snagama uspostavu baza za bombardiranje Japana. U 5 sati i 30 minuta ujutro, američka desantna flota počela je da se kreće prema obali Iwo Jima. Više od 70.000 muškaraca, većinom Marinesa, bilo je spremno da izvrši jednu od najkrvavijih bitaka Drugog svjetskog rata. Operacija, poznata kao Operacija Detachment, bila je pomno isplanirana, ali je neizvjesnost uvijek bila prisutna. Američke trupe su bile upozorene na žestok otpor koji bi mogle naići, a obavještajne informacije su ukazivale na to da su japanske snage dobro pripremljene sa mrežom podzemnih utvrda koja se protezala širom otoka. Kako su brodovi pristajali uz obalu, Marinci su počeli iskrcavati se na plaži Green Beach, suočavajući se s pustošnim i vulkanskim pejzažom. Otok sa svojim neravnim i močvarnim terenom nudio je malo skloništa i mogućnost iznenadnog napada. Međutim, pravi izazov nije bio samo u terenu, već u čvrstoći japanske obrane. U 6 sati i 15 minuta prvi ljudi zakoračili su na pijesak. Većina njih nikada nije mogla zamisliti da će dan koji počinje biti jedan od najsmrtonosnijih u njihovim životima. U tom trenutku japanske pozicije počele su odgovarati. Japanski vojnici, dobro ukopani u utvrde koje su gradili više od 1 godine, otvorili su vatru s intenzivnim bombardiranjem topništva i mitraljezima. Iznenađenje je bilo potpuno. Većina Marinca nije očekivala tako koncentriranu i smrtonosnu vatru čim su kročili na tlo. S pomnom preciznošću japanske metke i eksplozive počele su uzimati živote. U roku od nekoliko minuta muškarci koji su sletjeli na obalu postali su laki ciljevi, a pijesak koji je bio njihovo utočište obasjala je crvena boja. Japanska otpornost, predvođena pod pukovnikom Tadamichijem Kuribayashijem, bila je vrlo snažna. Kuribayashi je razumio da će borba na Iwo Jimu biti do smrti. Naredio je svojim vojnicima da se bore do kraja, osmišljavajući obrambenu strategiju koja je koristila prirodne karakteristike otoka. Taktika je uključivala niz podzemnih tunela i utvrđenih pozicija koje su omogućavale braniteljima da napadaju i povlače se neprimijećeni. Američke trupe, obučene za ratne pokrete, našle su se na terenu koji je pogodovao statičnoj obrani. Kako su prolazile sate, Marinci su pokušavali uspostaviti ispornu plažu. Pokušavali su se skupiti i organizirati, ali je zbrka vladala na plaži. Japanski otpor nije bio samo žestok, već i iznenađujuće organiziran. Niponska artiljerija, dobro skrivena, počela je bombardirati ratne brodove koji su podržavali iskrcavanje. Američki razarači i kruzeri uzvratili su svojim vlastitim vatrom, ali se situacija sve više komplicirala. Komunikacija između trupa bila je teška, a pojačanja su stizala sporo. Prva vala Marinca bila je prisiljena boriti se u uvjetima koji su izazivali logiku. Vulkalni pijesak, labav i težak za navigaciju, postao je dodatna prepreka. Gubici su počeli brzo rasti. Ipak, usprkos kaosu, ljudi su nastavili napredovati. Odluka Marinca bila je nepokolebljiva. Bili su obučeni da se suoče s bilo kojom nevoljom, a lekcija rata na Pacifiku nije bila zaboravljena. Predaja nije bila opcija. U međuvremenu, zapovjednik Kuribayashi sa svog zapovjednog mjesta pažljivo je promatrao situaciju. Znao je da će bitka za Iwo Jimu biti odlučujuća i da će njegov vlastiti život, kao i život njegovih ljudi, ovisiti o otpornosti koju mogu pružiti. Kroz svoje planiranje nastojao je ne samo obraniti otok, već i nanijeti visoku cijenu osvajačima. Svaki japanski čovjek koji je padao boreći se bio je udarac moralu američkih snaga i on je bio odlučan učiniti da zauzimanje Iwo Jime bude noćna mora. Kako je sunce napredovalo na nebu, borba se intenzivirala. Talasi Marinaca koji su pristizali susreli su odlučnog neprijatelja da brani svaki centimetar terena. Kako se dan pretvarao u noć, plaža Green Beach bila je puna haosa. Ljudi su se borili usred križnog vatrenja, dok je zvuk eksplozija odjekivao zrakom. Devastacija je bila opipljiva, a stvarnost brutalnog rata počela se nametati. Sljedeći dani pretvorili su se u kalvariju. Japanska otpornost nije pokazivala znakove slabosti,
A vojske Sjedinjenih Država suočavale su se s teškom stvarnošću borbe koja će se produžiti mnogo više od očekivanog. Svaki metar osvojene teritorije zahtijevao je značajnu žrtvu, a odlučnost obe strane bit će stavljena na kušnju na načine koji su neizrecivi. Borba za Iwo Jimu neće biti samo bitka za otok, već sukob koji će obilježiti povijest Drugog svjetskog rata i ostaviti neizbrisiv trag u sjećanjima onih koji su preživjeli. Obrana japanska na Iwo Jimi temeljila se na pomnoj pripremi i dubokom razumijevanju terena, što je omogućilo relativno malom broju vojnika da izdrže više od 1 mjeseca pred jednom od najrazornijih ofenziva u vojsci. Utvrde na otoku, izgrađene tijekom godina i usavršene iskustvom prethodnih bitaka, bile su dizajnirane da svaki kutak Iwo Jime pretvore u neprobojnu utvrdu. Otok, smješten otprilike 1000 km južno od Tokija, imao je reljef koji je pogodovao izgradnji podzemnih obrana. Sa svojim brdovitim terenom i oskudnom vegetacijom, Iwo Jima nudila je pogodno okruženje za izgradnju složene mreže tunela i bunkera. Japanski inženjeri, pod vodstvom general počasnika Tadamichija Kuribayashija, obavili su iscrpan posao. Ovaj general, koji je proveo godine u Sjedinjenim Američkim Državama i proučavao kulturu i sjevernoameričke taktike, bio je odlučan da otok pretvori u smrtonosnu zamku za neprijatelja. Japanski vojnici iskopali su više od 10 km tunela, koji su povezivali utvrde širom otoka. Ovi tuneli nisu samo pružali sklonište trupama, već su također olakšavali brz potez pojačanja i opskrbe. Budući da su građeni na nekoliko metara ispod zemlje, vojnici su mogli izdržati zračne i pomorske napade koji su prethodili invaziji. Utvrde su bile opremljene teškim strojnicama, poljskim topovima i minobacačima, raspoređenim za napad na američke snage iz skrivenih položaja. Mentalitet vojnika carskog japanskog vojnog korpusa, ojačana godinama vojne doktrine i nacionalističke kulture, odigrala je ključnu ulogu u obrani Iwo Jime. Ideologija Bushido, koja je naglašavala čast, lojalnost i smrt u borbi, prožimala je svaki kutak japanske vojske. Za mnoge vojnike predaja se smatrala najvećim sramotom, a obrana Iwo Jime postala je simbol nacionalnog otpora. Vojno obrazovanje koje su ovi ljudi primili usađivalo im je osjećaj gotovo religiozne dužnosti prema obrani svoje domovine, što ih je navelo da budu spremni boriti se do posljednjeg daha. Kako se bitka približavala, pripreme japanskih snaga su se intenzivirale. Otok je bio ojačan značajnim brojem trupa, od kojih su mnoge bile veterani iz prethodnih borbi u Pacifiku. General potpukovnik Kuribayashi, svjestan da je otok strateški cilj za saveznike, uputio je svoje ljude o važnosti otpora. U svom poznatom govoru pozvao je svoje vojnike da se bore do smrti i da ne dopuste da Iwo Jima padne u ruke neprijatelju. Ova vrsta poziva postala je mantra koja će motivirati trupe. Kuribayashi je također uveo inovativne taktike. Odlučio je za obranu u dubini umjesto frontalnog otpora. Većina vojnika nije se nalazila na plaži, već unutar otoka, u tunelima i bunkersima koje su izgradili. Ova strategija omogućila je japanskim trupama da nanesu značajne gubitke američkim snagama koje su se iskrcavale, umjesto da budu masakrirane u izravnom sukobu. Vojnici su bili instruirani da čekaju dok američke snage ne priđu dovoljno blizu kako bi napali minobacačima i lakim naoružanjem, što im je omogućilo da maksimiziraju štetu. A medidake su američki marinci započeli s iskrcavanjem 20. veljače 1945, susreli su se s žestokom otporom. Japanska artiljerija, dobro kamuflirana i zaštićena, počela je pucati, uništavajući vozila za iskrcavanje i uzrokujući brojne gubitke. Američke snage, koje su očekivale brzu pobjedu, shvatile su da će se suočiti s odlučnim i spremnim neprijateljem. Otpor u prvim danima borbe bio je žestok. Japanski vojnici, ukopani u svojim utvrdama, iskoristili su svoje znanje o terenu kako bi namamili marince u zasjede. Korištenje artiljerijske paljbe i mitraljeza sa skrivenih položaja rezultiralo je visokim troškovima za saveznike. Bitka se brzo pretvorila u rat iscrpljivanja,
pri čemu su obje strane pretrpele značajne gubitke. Korištenje zrakoplovstva također je odigralo vitalnu ulogu u japanskoj obrani. Iako je japansko zrakoplovstvo bilo oslabljeno u prethodnim sukobima, nekoliko preostalih aviona korišteno je za napad na brodove i američke trupe tijekom prvih dana bitke. Ove akcije doprinijele su stvaranju percepcije među marincima da će bitka biti teža nego što se očekivalo. Snaga japanske obrane očitovala se u otporu njenih vojnika. Unatoč intenzivnim bombama prije iskrcavanja, Japanci su održali visoku moralnu potporu i borili se s velikom odlučnošću. Sposobnost Kuribayashija da održi koheziju među svojim trupama bila je ključna. Organizovao je redovite sastanke kako bi ojačao osjećaj drugarstva i jedinstva, a njegovo vođstvo inspiriralo je mnoge da se nastave boriti unatoč nepovoljnim okolnostima. Kako su dani prolazili, situacija je postajala sve kritičnija za braniče. Kako su američke snage počele napredovati, nedostatak zaliha i pojačanja postajao je sve očitiji. Ipak, odlučnost japanskih vojnika nastavila je biti faktor. Unatoč nedostacima, mnogi su se odlučili boriti do kraja. Otpornost je postala simbol japanskog duha, a bitka za Iwo Jimu pretvorila se u legendu koja će odjekivati u kolektivnom sjećanju nacije. Obrana Iwo Jima sa svojim podzemnim utvrdama, inovativnim strategijama i predanim vojskom svjedočanstvo je složenosti rata u Pacifiku. Otok, iako je na kraju zauzet od strane američkih snaga, postao je simbol otpornosti i žrtve. Odražavajući dubinu posvećenosti koju su japanski vojnici imali prema svojoj zemlji i svojem časti. Bitka za Iwo Jima ne samo da je označila prekretnicu u Drugom svjetskom ratu, već je također ostavila nasljeđe hrabrosti koje traje do danas. Bitka za Iwo Jimu, koja se odigrala između 19. veljače i 26. ožujka 1945, postala je simbol intenzivne i brutalne borbe koja je karakterizirala Drugi svjetski rat. U srcu ove bitke nalazile su se rovovi, složen sustav tunela i podzemnih skrovišta, koji su postali dom tisućama američkih i japanskih vojnika. Ove strukture, dizajnirane za zaštitu boraca od intenzivne neprijateljske vatre, često su se pretvarale u mjesta ekstremne patnje, gdje su život i smrt koegzistirali u delikatnoj ravnoteži. Uvjeti života u rovovima bili su deplorabilni. Vulkančno tlo Iwo Jima, iako je pružalo određenu zaštitu, također je predstavljalo značajne izazove. Pijesak i blato miješali su se s kišom, stvarajući neljubazan i sklizak okoliš. Nedostatak adekvatnog odvodnjavanja doveo je do nakupljanja stajaće vode, koja je postala leglo insekata i bolesti. Vojnici zarobljeni u ovom labirintu tunela suočavali su se s stalnom prijetnjom od infekcija i drugih tegoba, pogoršanih nedostatkom medicinske pomoći. Nedostatak opskrbe, kako hrane tako i lijekova, činilo je da je svakodnevno preživljavanje sama bitka. Obroci vojnika bili su oskudni i često neprijatni. Prehrana se sastojala od konzervirane hrane, borbenih keksa i, u najboljem slučaju, malo sušenog mesa. Istezanje postalo je ozbiljan problem, oslabivši vojnike i čineći ih podložnijim bolestima. Jedan vojnik iz Marinaca, prisjećajući se tih dana, napisao je: "Prazna stomaka su neprijatelj jednako strašan kao neprijateljska vatra. Glad troši naše snage, a strah od smrti postaje stalni drug." Borba prsa o prsa postala je zastrašujuća stvarnost u rovovima na Iwo Jimi. Dok su se američke snage napredujuće, susretale su se s neprijateljem odlučnim da brani svaku stotinku otoka. Japanski vojnici, utvrđeni na utvrđenim položajima, borili su se s očajničkom žestinom. Taktike rata u ovoj fazi sukoba nisu se svodile samo na bombardiranja i pucnjavu. Borba se često prelila u fizičke sukobe, gdje su se strah i adrenalin miješali u smrtonosni ples. Bajoneti su postali vitalni alati, a povici muškaraca u borbi odjekivali su zrakom, miješajući se s odjekom metaka i eksplozija. Ratnička borba ne samo da je utjecala na fizičko zdravlje vojnika, već je također imala duboki psihološki utjecaj. Kontinuirana izloženost smrti, razaranju i patnji svojih saboraca
stvorila je okruženje beznadnosti. Mnogi vojnici iskusili su ono što se danas naziva posttraumatski stresni poremećaj, ali tada se jednostavno odnosilo na njih kao one pogođene bitkom. Ideja da bi muškarac mogao biti slomljen ratom postala je opipljiv koncept u rovovima Iwo Jime. Noći su bile posebno okrutne. Tmina je donosila zvuk smrti, plać ranjenih i šapate onih koji su se pripremali za sljedeći napad. Često su se vojnici smjenjivali na straži dok su se ostali trudili zaspati, ali odmor je bio nedostižan. Misli muškaraca ispunjavale su se slikama njihovih pokojnih drugova i obiteljima koje su ostavili iza sebe. Nepredvidivost budućnosti i strah od neviđenja svojih voljenih postajali su nepodnošljivo emocionalno opterećenje. Nedostatak zaliha utjecao je ne samo na prehranu, već i na moral vojnika. Vojnici su se osjećali napušteno, boreći se ne samo protiv vidljivog neprijatelja, već i protiv beznađa. Pisma iz kuće postala su emocionalna žliv sada, ali je nedostatak komunikacije i neizvjesnost oko dolaska tih pisama povećavala tjeskobu. Povezanost s vanjskim svijetom sopila se je, a otok Iwo Jima osjećao se kao izolirano mjesto gdje se svakodnevni život zaustavio. Patnja u rovovima također je bila pojačana nedostatkom higijene. Nedostatak adekvatnih sadržaja za osobnu njegu doveo je do toga da su vojnici bili izloženi kožnim bolestima i drugim infekcijama. Život u rovovima pretvorio se u stalnu borbu protiv prljavštine i raspadanja. Ljudi, zarobljeni u borbi za opstanak, bili su prisiljeni prilagoditi se uvjetima koji bi se činili nezamislivima u miru. Kako je bitka napredovala, moral vojnika je fluktuirao. Dolazak pojačanja donosio je kratku iskricu nade, ali je stvarnost rata ubrzo preuzela. Gubitak drugova osjećao se kao duboka rana, a borba za održavanje čovječnosti usred kaosa postajala je svakodnevni izazov. Mnoge su se godine muškarci držali ideje drugarstva. Međusobna podrška bila je jedino što ih je održavalo na nogama. Kroz nevolju formirana su prijateljstva, koja, iako rođena u patnji, postala su izvor snage. Bitka za Iwo Jimu nije bila samo vojni sukob, bila je to proba ljudske izdržljivosti. Treninčare, koje su nekad trebale biti utočišta, postale su grobnice za mnoge i pozornica za mučnu borbu za život. Rat u rovovima ostavio je neizbrisiv trag na svakom vojniku, uspomenu koja će ih pratiti dugo nakon što su meci prestali zvučati. Priča o Iwo Jimu je, na kraju, priča o borbi za preživljavanje u okruženju koje je izazivalo sva ljudska osjetila, gdje je svaki dan bio podsjetnik na krhkost života i neizbježan dolazak smrti. Dana 23. veljače 1945. na vrhu planine Suribachi, malog vulkana koji je dominirao otokom Iwo Jima, dogodio se jedan od najikoničnijih trenutaka u povijesti američkog vojnog djelovanja. Podizanje zastave. Slika 6 marinaca kako podižu američki barjak postala je trajni simbol hrabrosti, žrtve i patriotizma. Međutim, značenje ove fotografije ide mnogo dalje od snimanja trenutka. Predstavlja složenost rata, borbu za nacionalni identitet i moć ikonografije u javnom mnijenju. Fotografija je snimljena od strane ratnog dopisnika Joea Rosenthala, koji je, poput mnogih drugih, stigao na Iwo Jimu s misijom dokumentiranja sukoba. Međutim, ono što je Rosenthal tog dana uspio zabilježiti bio je trenutak koji će odjekivati u kolektivnoj svijesti Amerikanaca. Slika marinaca, u herojskom stavu, s vedrim nebom u pozadini i zastavom koja se vijori na povjetarcu, sažela je ideale žrtve i jedinstva u vremenima rata. Kako se vijest o snimanju fotografije širila, slika je postala simbol nade, u trenutku kada se nacija suočavala s teškom stvarnošću produženog i brutalnog rata. Zastava koja se vijorila na vrhu planine Suribachi nije samo predstavljala vojnu pobjedu na Iwo Jimi. Također je simbolizirala nepobjedivi duh američke nacije. Rat u Pacifiku bio je posebno iscrpljujući, a ljudski gubici bili su značajni. U tom kontekstu, fotografija je ponudila zrak svjetlosti, podsjećajući da je pobjeda moguća i da žrtva ljudi nije bila uzalud. Slika je postala svjetionik nade u zemlji koja je čeznula za krajem sukoba. Ipak,
priča koja stoji iza fotografije je složenija nego što se na prvi pogled čini. Slika nije bila prva podignuta zastava na Iwo Jimi. Zapravo, grupa marinskih vojnika je podigla prvu zastavu na planini Suribaki nekoliko sati ranije. Akcija koja je dokumentovana od strane drugih fotografa, ali koja nije imala isti utjecaj. Odluka da se podigne druga zastava koju je Rosenthal snimio bila je delimično simboličan čin usmjeren na podizanje moralnih snaga i pružanje snažnijeg vizualnog prikaza pobjede. Ova nijansa otkriva namjernu konstrukciju ikonografije i narativa oko bitke. Kako se slika Rosenthala širila, počela se koristiti u raznim kontekstima, od ratnih plakata do objava u novinama. Njena distribucija bila je brza i masovna, potaknuta potrebom nacije da pronađe simbole koji bi ujedinili stanovništvo u vremenima sukoba. Fotografija je postala emblema američkog ratnog napora, simbol koji je inspirirao civilno stanovništvo da doprinese uzroku kupnjom ratnih obveznica i podrškom trupama na frontu. Ovaj fenomen pokazuje kako jedna slika može transcendirati svoj izvorni kontekst i postati objekt kolektivnog značenja. Utjecaj fotografije na javno mnijenje bio je trenutačan i dubok. U pitanju nekoliko dana slika je bila na naslovnicama brojnih novina i časopisa, postajući simbol američke borbe. Slika 6 marinaca, koja predstavlja muškarce različitih podrijetla i porijekla, odjeknula je u zemlji koja traži jedinstvo. Fotografija, poput same bitke, postala je mikrokozmos američkog iskustva, odražavajući raznolikost i odlučnost naroda. Međutim, slika je također postavila pitanja o predstavljanju žrtve i rata. Kako je fotografija postala simbol herojstva, pojavile su se kritike na glorifikaciju sukoba. Neki su tvrdili da sama slika može skrenuti pažnju s brutalnih stvarnosti rata, gubitka života i patnje koja je pratila borbu. Ova napetost između simbolizma i stvarnosti važan je aspekt koji treba uzeti u obzir prilikom analize utjecaja fotografije na kolektivno pamćenje. Upotreba slike kao nacionalnog simbola također je imala implikacije na način na koji su se obilježavale bitke i žrtve vojnika. Fotografija Rosenthala korištena je za promicanje izgradnje spomenika marincima u Arlingtonu, Virginia, prostoru koji je postao mjesto hodočašća za one koji odaju počast poginulima u borbi. Ovaj čin obilježavanja junaka kroz sliku jača ideju da rat, unatoč svojoj brutalnosti, proizvodi herojske figure koje zaslužuju da budu zapamćene i proslavljene. Osim toga, fotografija podizanja zastave na Iwo Jimi inspirirala je veliku količinu umjetničkih dijela, dokumentaraca i prikaza u popularnoj kulturi. Od filmova do skulptura, slika je reinterpretirana i rekonstruirana, što pokazuje njezinu trajnost u američkom kulturnom pamćenju. Svaka nova reprezentacija dodaje slojeve izvornoj značenju, pretvarajući fotografiju u simbol koji se neprestano razvija i koji i dalje odjekuje u suvremenom društvu. Značaj fotografije zastave na Iwo Jimi ne leži samo u njenoj sposobnosti da inspirira naciju u teškim vremenima, već i u njenoj ulozi kao podsjetnik na složenost rata. Slika sažima i heroizam i žrtvu, nadu i tugu. Dok Amerikanci razmišljaju o svojoj vojnoj povijesti, fotografija Rosenthala ostaće vizualni svjedok borbe i žrtve koja je definirala jednu generaciju. Strategije borbe u bitci kod Iwo Jime bile su složena mreža taktika koje su implementirali oba tabora, svaki se prilagođavajući terenu koji je nudio i prednosti i značajne izazove. Otok sa svojim planinskim terenom i strmom geografijom u velikoj je mjeri odredio taktičke i strateške odluke američkih i japanskih snaga. Od prvog trenutka Sjedinjene Američke Države su shvatile da će zračna superiornost biti odlučujući faktor u kampanji. Zračni napadi prije iskrcavanja počeli su razgrađivati japanske obrane. Tijekom tjedana, bombarderi velike altituda, zajedno s borbenim zrakoplovima, proveli su intenzivnu kampanju bombardiranja, usredotočujući se na strateške točke otoka. Međutim, brdovit teren i gusta vegetacija omogućili su mnogim japanskim položajima da ostanu skriveni i stoga nisu bili potpuno neutralizirani. Američka strategija bila je usmjerena na identifikaciju i uništavanje ovih utvrđenih položaja.
Desembarenje 19. februara 1945 bilo je početak žestoke borbe koja će trajati više od mjesec dana. Kada su stigli na plaže Iwo Jima, američke trupe naišle su na organizovanu i odlučnu odbranu. Japanci pod komandom General Major Tadamichi Kuribayashija pripremili su ostrvo za dugotrajnu odbranu. Umjesto da se bore s izloženih pozicija, Japanci su se odlučili za gerilski pristup, koristeći mrežu tunela i pećina koje su iskopali. Ova taktika im je omogućila da izdrže početno bombardovanje i održe snažnu prisutnost na terenu, što je rezultovalo žestokom borbom kuća po kuća i pećina po pećina. Američke trupe, sastavljene većinom od marinaca, morale su se brzo prilagoditi ovoj novoj vrsti borbe. Umjesto konvencionalnog rata koji su vodili u prethodnim kampanjama, bili su prisiljeni primijeniti agresivnije taktike napada. Marinške jedinice usvojile su manje i fleksibilnije borbene formacije, što im je omogućilo da brže prolaze kroz nepristupačan teren i odgovaraju na japanske embuskade. Ovaj pristup bio je ključan u okruženju gdje se neprijatelj mogao skrivati samo nekoliko metara dalje, često s artiljerijom ili snajperistima spremnim da otvore vatru. Artilerija je odigrala ključnu ulogu u bici, kako za američke snage, tako i za japanske. Marino, podržani od strane brodova koji su bombardirali neprijateljske položaje s mora, koristili su artileriju kako bi oslabili japanske obrambene linije prije nego što su naredili napredovanje. Međutim, korištenje artilerije nije bilo bez izazova. Često su japanski položaji bili toliko dobro prikriveni da projektili nisu uspijevali pogoditi svoj cilj. S druge strane, japanski branioci također su učinkovito koristili artileriju primjenjujući poljske topove i mortire kako bi uznemirili američke trupe dok su pokušavali napredovati. Bitka se pretvorila u stalnu razmjenu artiljerijskih vatri, gdje su obje strane nastojale iscrpjeti svog protivnika. Kako je bitka napredovala, taktike borbe marinaca su se razvijale. Upotreba bacača plamena postala je jedna od najefikasnijih strategija za čišćenje tunela i japanskih špilja. Iako je bacač plamena bio zastrašujući i razoran alat, njegova upotreba zahtevala je hrabrost i apsolutnu posvećenost. Marinci koji su se usudili koristiti te uređaje bili su svjesni da se izlažu ekstremnoj opasnosti, ali efikasnost bacača plamena u razbijanju japanskih odbrana opravdavala je rizik. Sukobi su također istaknuli vrijednost suradnje među vojnim granama. Koordinacija između pješaštva, topništva i zračnih snaga bila je vitalna za maksimiziranje učinkovitosti napada. Borbeni avioni putem napada s male visine pružili su blisku zračnu potporu trupama na terenu, što je rezultiralo povećanjem morala i poboljšanjem sposobnosti za napredovanje. Ipak, planinski teren i ograničenja vidljivosti predstavljali su značajne izazove za pilote, koji su morali precizno manevrirati u ograničenom prostoru. S druge strane, japanske snage, iako nadmašene u resursima i tehnologiji, pokazale su nevjerojatnu prilagodljivost. Kuribayashi, svjestan neizbježne superiornosti Sjedinjenih Američkih Država, odlučio je za upornu i produženu obranu. Umjesto taktike banzai koja je karakterizirala japanske obrane u prethodnim bitkama, njegov je pristup bio usredotočen na trošenje neprijatelja. Ova strategija podrazumijevala je provociranje značajnih gubitaka među američkim redovima, iskorištavajući svaku priliku za napad na izolirane skupine marinaca i koristeći snajpere za sjetvu straha i nepovjerenja. Jojična je otpor japanske vojske također bio potaknut duboko ukorijenjenom ideologijom časti i odanosti domovini, što je dovelo mnoge vojnike do borbe do posljednjeg daha. Bitka je postala simbol žrtve i odlučnosti, gdje su se branitelji, unatoč nevoljama, odbijali predati. Gerilske taktike, koje su uključivale iznenadne zasjede i noćne napade, bili su primjeri načina na koji su se Japanci prilagodili svom okruženju, koristeći svoje znanje terena kako bi maksimalizirali svoju učinkovitost. Kako su dani postajali tjedni, taktike koje su koristile obje strane postale su sve brutalnije. Borba prsa u prsa postala je norma, a svaki centimetar osvojenog terena bio je značajna pobjeda. Tvrđave, tuneli i špilje postali su pozornice za žestoku i očajnu borbu. Svaka osvojena pozicija zahtijevala je značajan ljudski trošak,
a bitka se pretvorila u makabričnu igru strategije u kojoj je žrtvovanje postalo norma. Bitka za Iwo Jimu nije bila samo vojni sukob. Također je bila studija o prirodi rata i ljudskoj otpornosti. Taktike koje su koristile obje strane na neprijateljskom i izazovnom terenu odražavaju složenost modernog rata, gdje su prilagodljivost i strategija jednako kritični kao oružje i brute snaga. Kroz korištenje bombardiranja, direktnih napada i gerilskih taktika, borba za Iwo Jimu postala je svjedočanstvo brutalnosti sukoba, podsjetnik na žrtve koje su date u ime pobjede. Bitka za Iwo Jima, vođena između 17. veljače i 28. ožujka 1945, imala je nesrazmjeran ljudski trošak. Statistika gubitaka svjedoči o patnji koju su obje strane podnijele. Ukupno više od 27.000 japanskih vojnika izgubilo je život, dok su američke snage pretrpjele blizu 29.000 gubitaka, od kojih je više od 6.000 poginulo. Ovi brojevi ne odražavaju samo hladnu evidenciju rata, nego također obuhvaćaju priče o hrabrosti, žrtvi i tragediji koje označavaju sjećanje na one koji su sudjelovali u tom sukobu. Obrana Iwo Jima provedena je od strane otprilike 20.000 vojnika carskog japanskog mornaričkog korpusa, od kojih su mnogi bili mladi regruti. General potpukovnik Tadamichi Kuribayashi, koji je zapovjedao japanskim snagama na Iwo Jimi, donio je odluku da otok pretvori u tvrđavu. S nizom podzemnih tunela i obrambenih položaja, njegov cilj bio je izdržati američki napad, što je dulje moguće. Kuribayashijeva strategija, iako hrabra, dovela je do smrti velikog broja njegovih ljudi, koji su se borili pod ekstremnim uvjetima, s oskudnim zalihama hrane i vode. Američki marinci, s druge strane, suočili su se s žestokom borbom. Iako su imali tehničku i numeričku superiornost, izazov koji je predstavljalo vulkansko tlo Iwo Jime, zajedno s žestokim japanskim otporom, pretvorio je svaki metar napretka u monumentalni napor. Osvojavanje planine Suribaki, ključna tačka na otoku, postalo je ikonska bitka, ali i tačka visokog ljudskog troška. Kada su dostigli vrh 19. veljače, marinci su podigli američku zastavu, čin koji će postati simbol pobjede, ali je skrivao brutalnost borbe koja je još uvijek ostala za suočiti se. Uvjeti na bojnom polju bili su strašni. Tlo, prekriveno vulkanskom pepelom, pretvaralo se u ljigavu blato s dolaskom kiše, otežavajući kretanje vojnicima. Nedostatak hrane i vode doveo je mnoge do dehidracije i ekstremnog iscrpljenja. Psihološka tjeskoba također je bila značajan faktor. Vojnici su bili izloženi konstantnim bombardiranjima i teroru ne znati hoće li ponovno vidjeti voljene. Priče o vojnicima koji su preplavljeni užasom rata, podleželi očaju, uobičajene su među sjećanjima onih koji su preživjeli. Povijest jednog od marinca, vojnika prve klase Charlesa A. Lindbergha, odražava patnju mnogih. Unatoč svojoj mladosti, Lindbergh se našao usred pakla. U pismu svojoj majci pisao je o besprijekornoj bitci i strahu koji je osjećao. Ne znam hoću li se vratiti kući, priznao je, dok je pokušavao održati nadu. Njegov život ugašen je 23. veljače, kada je pogođen neprijateljskom vatrom. Njegova priča, kao i ona mnogih drugih, postala je odjek prekinutih života zbog sukoba. S japanske strane, vojnik prvog razreda Yoshio Nakamura, mladić od samo 18 godina, također je doživio užas bitke. Svjestan da je njegov sudbina zapečaćena, Nakamura je hrabro borio u obrani svoje domovine. Napisao je posljednje pismo svojoj obitelji, izražavajući svoju ljubav i želju da shvate da se borio za svoju čast. Nakamura je bio jedan od mnogih koji su pronašli smrt u tunelima, smrt koja je ostavila prazninu u njegovom domu i zajednici. Priče o žrtvi ne ograničavaju se samo na vojnike. Obitelji s obje strane duboko su stradale. U Sjedinjenim Američkim Državama pisma palažih marinaca stigla su u domove, donoseći sa sobom razorne vijesti koje su devastirale obitelji. Majke, supruge i djeca živjeli su u neizvjesnosti, čekajući odgovore koji nikada neće stići. U Japanu obitelji vojnika koji se nisu vratili ostale su obilježene gubitkom,
suočavajući se s tugom u naciji koja je već trpjela posljedice rata. Statistike o žrtvama su obljetnice, ali svaki broj predstavlja život, priču. Tijekom 36 dana borbi, bojište je postalo mjesto užasa i žrtve. Borba za Iwo Jimu bila je borba za čast, domovinu i preživljavanje. I američki marinci i japanski vojnici pokazali su ogroman hrabrost u očajnim okolnostima, a njihove žrtve odjeknule su daleko izvan otoka, ostavljajući nasljeđe koje traje u kolektivnoj memoriji obiju zemalja. Bitka je također ostavila trag u vojnom razmišljanju i planiranju budućih operacija. Magnituda gubitaka i ljudski trošak osvajanja Iwo Jime doveli su do dubokog promišljanja o ratu i njegovom utjecaju na život ljudi. Lekcije naučene na Iwo Jimi bile su dio procesa evaluacije koji bi nastojao izbjeći ponavljanje takvih gubitaka u budućim sukobima. Ljudska cijena Iwo Jime ne odnosi se samo na brojke. To je podsjetnik na krhkost života u vremenima rata i na žrtvu koju su mnogi muškarci i žene podnijeli u ime svojih uvjerenja i svoje zemlje. Priče o Lindbergu i Nakamuri, zajedno s bezbrojnim drugim, su testament ljudskosti usred barbarstva, a njihovo nasljeđe i dalje živi u povijesnoj memoriji onih koji traže razumjeti pravu cijenu rata. 20. ožujka 1945 je označio završetak jedne od najljućih i odlučujućih bitaka na Pacifiku, bitke za Iwo Jimu. Nakon više od jednog mjeseca intenzivnih borbi, kombinirani napor američkih snaga značajno je oslabljen japanski otpor, iako po razarajućoj cijeni ljudskih i materijalnih gubitaka. Otok, mali teritorij od samo 25 kvadratnih kilometara, bio je poprište sukoba koji će ne samo odrediti budućnost rata na Pacifiku, već će također promijeniti tijek moderne vojne povijesti. Tijekom dana koji su prethodili predaji, situacija za japanske trupe postala je neodrživa. Unatoč svojoj žestokoj odlučnosti, carski vojnici, predvođeni general potporučnikom Tadamichijem Kuribayashijem, suočili su se s kritičnim nedostatkom zaliha i municije. Japanska strategija obrane koja se oslanjala na borbu do smrti u dubinama svog složenog sustava tunela počela je pokazivati svoje slabosti. Američka artiljerija, podržana zračnom i pomorskom superiornošću, uspjela je demontirati veći dio ovih utvrda, ostavljajući branitelje s malo opcija. Posljednji dani bitke bili su svjedoci posljednjeg napada savezničkih snaga. Od 21. ožujka američki marinci su počeli pojačavati svoju ofenzivu. Zrakoplovstvo i topništvo, koja su bila ključna u početnoj fazi bitke, sada su se usredotočila na posljednje japanske uporišne točke. Neprekidni bombardamenti potresali su otok, dok su se trupe pripremale za napredovanje. Kako se bližio kraj, moral među japanskim redovima počeo je opadati. Otpor je postajao sve očajniji, a vojnici su znali da je njihova situacija neodrživa. 25. ožujka situacija je postala kritična. Posljednji bastioni otpora nalazili su se na planini Suribaki i na nekoliko izoliranih položaja na sjeveru otoka. Tog dana general Kuribayashi, svjestan da je kapitulacija neizbježna, sazvao je svoje časnike kako bi razgovarao o mogućnosti povlačenja. Ipak, duh borbe ostao je čvrst među njegovim trupama, koji su, unatoč teškoćama, bili spremni nastaviti se boriti do posljednjeg daha. Ideja o predaji bila je koncept stran od vojne kulture Japana tog doba, koja je bila oblikovana kodeksom časti koji je cijenio smrt u borbi iznad predaje. Na 26. danu japanska otpornost se počela raspadati. Amerikanci, organizirani i odlučni, započeli su konačni napad na preostale položaje, koristeći taktike koje su se razvijale tijekom bitke. Marinske divizije, podržane od strane jedinica pješadije i oklopnih vozila, neizbježno su napredovale, iskorištavajući slabosti branitelja. Kako su sati prolazili, japanska otpornost postajala je sve fragmentiranija. Vojnici koji su se hrabro borili u nehumanim uvjetima, počeli su shvaćati da je borba bezizlazna. Usred ovog kaosa, general Kuribayashi donio je bolnu odluku. Priznajući da je stvar izgubljena, odlučio je narediti predaju svojih trupa. Ipak, ovaj čin nije bio jednostavan.
Predaja je značila sramotu, a mnogi vojnici su radije birali smrt nego zarobljavanje. Ipak, poruke o predaji počele su se slati preostalim jedinicama. Kako je popodne prolazilo, prve grupe japanskih vojnika počele su izlaziti iz svojih skrovišta s rukama u zraku u gesti predaje. Slika tih muškaraca, iscrpljenih i obeshrabrenih, bila je odraz iscrpljenosti borbe koja je potrošila i tijelo i duh. Formalna predaja dogodila se u štabu američkih snaga na Iwo Jimi. Japanski kapetan Shimizu, koji je bio jedan od posljednjih koji su se opirali, pojavio se pred marinacima s pognutom glavom i podignutim rukama. Pored njega grupa vojnika koji su odlučili napustiti svoju borbu i prihvatiti svoju sudbinu. Taj trenutak bio je simbol kraja bitke, ali i žrtve i otpornosti koje su karakterizirale japanske branitelje. Ceremonija predaje bila je kratka i suzdržana, obilježena teškom tišinom koja je odražavala ozbiljnost situacije. Pobjeda saveznika na Iwo Jimi imala je duboke posljedice. Za američke snage kontrola otoka značila je ključnu stratešku točku za napredovanje prema Japanu. Mogućnost uspostavljanja zračnih baza za bombardiranje japanskog arhipelaga postala je opipljiva stvarnost, što bi ubrzalo kraj rata u Pacifiku. Međutim, ova pobjeda došla je po visoku cijenu. Tisuće života izgubljeno je u borbi, a žrtva muškaraca s obje strane ostavila je neizbrisiv trag u kolektivnom sjećanju nacija uključenih. Bitka je također ostavila značajne lekcije o ratu u modernoj eri. Korištenje borbenih taktika na teškom terenu, važnost logistike i opskrbe, kao i prilagodba promjenjivim uvjetima bojišta, bili su aspekti koji će se detaljno proučavati u godinama koje dolaze. Uz to, otpornost japanskih vojnika, koji su se borili s gotovo nadljudskom upornošću, izazvala je percepcije o moralnosti i motivaciji u borbi. 26. ožujka 1945. nije bio samo kraj bitke kod Iwo Jima, već i prekretnica u ratu na Pacifiku. Tog dana kombinacija vojne strategije, ljudske žrtve i teških odluka kulminirala je u predaji koja će odjekivati u ratnom pejzažu tog vremena. Saveznička pobjeda, iako proslavljena, nosila je sa sobom teret boli, žrtve i razmišljanja o prirodi rata, tema koja će i dalje odjekivati dugo nakon što su se ugušili odjeci pucnjeva i eksplozija na otoku. Bitka za Iwo Jimu, vođena između 27. veljače i 23. ožujka 1945. ostavila je neizbrisiv trag u kolektivnom sjećanju američkog društva. Osim što je bila odlučujući sukob na Tihom oceanu tijekom Drugog svjetskog rata, sukob je postao moćan simbol žrtve i otpora. Ostavština Iwo Jime manifestira se u više dimenzija, u sjećanju veterana, u popularnoj kulturi i u načinu na koji je američko društvo rekonstrukcijom svoje identiteta obnovilo eko rata. Iskustvo vojnika koji su sudjelovali u bitci bilo je središnje u izgradnji ovog nasljeđa. Veterani s Iwo Jime, mnogi od njih su se suočili s neimaštinama koje se ne mogu zamisliti u rovovima i špiljama otoka, posvetili su veliki dio svog života dijeleći svoje priče. Ove priče neprocjenjive vrijednosti ne služe samo za počast onima koji su pali, već također nude surovu i ljudsku perspektivu rata. Kroz intervjue, pisane radove i dokumentarce, veterani su nastojali prenijeti lekcije naučene na bojištu, naglašavajući zajedništvo, žrtvu i važnost mira. Jedan od najznačajnijih aspekata koji su proizašli iz svjedočenja veterana je unutrašnja borba s kojom su se mnogi suočili po povratku u civilni život. Iskustvo s Iwo Jima ostavilo je duboke ožiljke, kako fizičke, tako i psihološke. Mnogi vojnici su patili od posttraumatskog stresnog poremećaja, stanja koje u to vrijeme nije bilo dobro razumljivo. Američko društvo često nije bilo spremno da dočeka ove ljude koji su na tako surov način vidjeli smrt i razaranje. Nedostatak podrške i razumevanja doveo je do značajne izolacije za mnoge veterane, što je za uzvrat oblikovalo narativ bitke u kolektivnoj memoriji. U popularnoj kulturi Iwo Jima je predstavljena na razne načine, od filmova do umjetničkih dijela, a ta reprezentacija je doprinijela učvršćivanju njenog mjesta u povijesti.
Ikonična fotografija marinaca koji podižu zastavu Sjedinjenih Američkih Država na vrhu planine Suribači, snimljena od strane fotografa Joea Rosenthala, postala je jedan od najprepoznatljivijih simbola Druge svjetske opsade. Ova slika ne samo da predstavlja vojnu pobjedu, nego i ideal patriotizma i žrtvovanja. Fotografija je široko reproducirana i reinterpretirana u bezbrojnim kontekstima, od spomenika do suvremenih umjetničkih dijela. Filmski stvaratelji poput Clinta Eastwooda su obrađivali bitku iz različitih kutova, istražujući kako herojstvo, tako i užas rata. U svom filmu Zastave naših očeva, Eastwood se dublje bavi utjecajem slave fotografije i kako je to utjecalo na život muškaraca koji se u njoj pojavljuju. Kroz ove prikaze, popularna kultura je poslužila kao sredstvo za promišljanje o ratu i njegovim posljedicama, pozivajući publiku da razmotri ne samo slavu pobjede, već i ljudsku cijenu takvih sukoba. Bitka za Iwo Jimu također je bila ponavljana tema u književnosti. Autori poput Jamesa Jonesa i Eugene Sledgea dokumentirali su svoja iskustva u romanima koji su postali klasici ratne književnosti. Ovi zapisi nude intimnu perspektivu o životu vojnika na frontu, pridonoseći dubljem razumijevanju iskustva rata. Kroz fikciju i nefikciju, narativ o Iwo Jimi isprepleten je u kulturno tkivo Sjedinjenih Američkih Država, postajući referentna točka za rasprave o žrtvi i moralu u vremenima rata. Utjecaj Iwo Jima na kolektivnu memoriju američkog društva ne ograničava se samo na prikaz u medijima, već je također utjecao na komemorativne ceremonije i obrazovanje. Svake godine na godišnjicu bitke održavaju se ceremonije diljem zemlje kako bi se odalo počast onima koji su se borili i poginuli na Iwo Jima. Ove ceremonije ne samo da odaju počast veteranima, već također služe kao podsjetnik na cijenu slobode i izazove s kojima su se suočili. Škole i sveučilišta su uključila proučavanje bitke u svoje kurikulume, osiguravajući da nove generacije ne zaborave povijest i lekcije koje se mogu naučiti iz nje. Osim toga, povijesni utjecaj Iwo Jime proteže se na politiku i međunarodne odnose. Bitka simbolizira odlučnost Sjedinjenih Američkih Država u borbi protiv fašizma i militarističke ekspanzije u svijetu. Ova baština utjecala je na način na koji nacija pristupa suvremenim sukobima, često prizivajući žrtvu veterana s Iwo Jime kao poziv na akciju u vremenima krize. Narativa o herojstvu i žrtvi i dalje ostaje sastavni dio nacionalnog diskursa, oblikujući političke odluke i percepciju uloge Sjedinjenih Američkih Država u svijetu. Legat Iwo Jime također se manifestira u području pomirenja i kulturne memorije. U Japanu bitka je bila predmet duboke analize i refleksije. Japanska naracija o Iwo Jimi se promijenila s vremenom, prelazeći iz predstavljanja vojnog heroizma u priznavanje patnje i gubitka. Odsjećanje na bitku postalo je prostor za mir i međusobno razumijevanje, gdje se priznaje ne samo žrtva američkih vojnika, nego i patnja Japanaca. Kako vrijeme prolazi, nasljeđe Iwo Jima nastavlja se razvijati. Glasovi veterana počinju izblijediti, ali njihove priče i iskustva ostaju u kolektivnoj memoriji nacije. U kontekstu u kojem su oružani sukobi i dalje stvarnost, bitka za Iwo Jimu služi kao podsjetnik na složenost rata i potrebu za kontinuiranim promišljanjem o njegovim implikacijama. Borba za mir i razumijevanje među narodima postaje tako nasljeđe koje nadilazi vrijeme, pozivajući buduće generacije da uče iz povijesti i grade svjetliju budućnost.